Više od 200 učenika završnih razreda Banovičkih osnovnih škola na inicijativu direktora i svesrdnu podršku općine Banovići posjetilo je memorijalni centar Potočari u Srebrenici. Bila je ovo prilika da se osnovci kroz historijski čas i posjetu izložbama postavljenim u memorijalnom kompleksu lično uvjere o kakvim razmjerama zločina genocida je riječ. Mi smo dolazili ovdje i prije vremena pandemije. Ove godine smo, zahvaljujući opštini, došli svi zajedno. Ono što je meni bitno jeste da mi smo dužni da nikad ne zaboravimo ono što se ovdje desilo. Na nama je da to prenesemo na naše učenike i da se nikad ne zaboravi. To je ono što nam je amanet na osnovu svih onih koji su ovdje položili svoje kosti. Posjeta Srebrenici, polaganje cvijeća i odavanje počasti žrtvama genocida od izuzetnog je značaja u kontekstu njegovanja kulture, sjećanja i pamćenja. Svako od nas mora da preuzme dio odgovornosti kad govorimo o kulturi sjećanja i kulturi pamćenja, pogotovo onome što je se desilo na prostorima Bosne i Hercegovine u ratnom periodu 1992. 1995. A ovdje su evo i neka vrsta svjedočenja, neki fakti, jel, ovi bili nišani govore dovoljno sami za sebe šta je se dešavalo ovdje i ne samo ovdje u Srebrenici, nego šta je se dešavalo i u Prijedoru, šta je se dešavalo i u Višegradu, Foči, Bratuncu, Zvorniku, Bijeljini i širom Bosne i Hercegovine. Bitno je da mladi posjećuju memorijalni centar kako bi se upoznali sa istinom koja je ponekad bolna, ali se moraju znati nositi s njom. Koliko znači memorijalnom centru ove posjete, i itekako mnogo, obzirom da se radi o mladim ljudima, o budućnosti ove zemlje, o ljudima koji će nastaviti kulturu sjećanja nakon što ne bude onih koji o tome non stop govore, koji upozoravaju, koji pokušavaju iz vlastite historije da izvuku pouke za ljude koji danas žive u Bosni i Hercegovini, koji će, ako Bog da, nastaviti da žive. Sigurno je da je posjeta memorijalnom centru Potočari bila jedna dobra lekcija za učenike i opomena svima nama da naše žrtve ne zaboravimo. Da ne zaboravimo šta nam se desilo, da smo svjesni okolnosti pod kojima se to dogodilo i da iz ove naše, nažalost, krvave historije naučimo lekcije koje će nam u budućnosti itekako značiti.